Medijski javni servis Crne Gore otet je od građana i njegova namjena je da služi za širenje propagande koja ima za cilj očuvanje nekontrolisane vlasti jedne partije i jednog čovjeka. U performansu koji smo danas priredili ispred zgrade RTCG-a izlijepili smo infotable ove medijske kuće i javnosti poslali istinu. Poštovani građani, ovo nije vaš medijski javni servis. Iako ga vi plaćate i ove godine dajete približno 14 miliona eura za njega. Javni servis otela je nekontrolisana vlast jednog čovjeka i jedne partije koja je, kako vidimo i prethodnih dana, na kriminalan način uzurpirala svaku instituciju ove države. Naš medij, koji je to samo na papiru, uređuju ljudi koji su bivši funkcioneri DPS-a ili njegovi otvoreni simpatizeri. Zato, poštovani građani, svaku informaciju koju dobijete od ove medijske kuće smatrajte neobjektivnom i nepotpunom. Njihov jedini cilj je propaganda i plasiranje neistina. Ako medijski javni servis mora da se brani od svojih građana, onda je jasno da nešto debelo nije u redu sa demokratskim kapacitetom onih koji kreiraju vlast u zemlji.